Hotel Stara Planina tokom februara meseca može da se pohvali okupiranošću od preko 90%. Trend se nastavlja i za period Dana zaljubljenih, kao i za državni praznik Sretenje, gde je čak okupiranost 99,4%. Individualni gosti, krajem februara očekujemo grupu Estek, a početkom marta očekujemo veliki broj individualnih gostiju iz Bugarske zbog njihovog nacionalnog praznika.